Na prvenstvu Centralne Srbije u kickboksu nastupilo je oko 100 takmičara u obe konkurencije i 17 klubova. Članovima domaćina prvenstva Kragujevačkog Radničkog malo je nedostajalo da odbrane titulu najuspešnijeg kluba od prošle godine. Kickbokseri Radničkog osvojili su 11 medalja, po 3 zlatne i srebrne i 5 bronzanih, čime su nastavili seriju dobrih rezultata u ovoj godini. Imali smo 4-5 medalja sa državnog prvenstva, imali smo neka regionalna, sada se nadamo u maju imamo još jedno državno prvenstvo, moćemo da pokušamo napravimo što bolje rezultate. Članova ima dosta, hvala Bogu, ima dosta, samim tim da imamo 20-ak takmičara, a rekreativaca ima puno više i nikad nismo bili brojni u tom smislu. Zapažen nastup imali su i članovi Kragujevačkog kluba Gladijator, koji su osvojili 9 medalja, zlatnu, 5 srebrnih i 3 bronzane. Što se tiče kluba, negde imamo oko 73-74 polaznika, što početnika, što takmičarskog dela, imamo dosta i rekreativaca. Što bih ja rekao, deca od 5 godina do 55, imamo svih uzrasnih kategorija, oba pola. Najuspešniji klub bio je Niš, dok je za najboljeg takmičara proglašen Nemanja Milenković iz Kraljeva. Za kickboksere ovo takmičenje bilo je glavna provera pred prvenstvo države, koje će biti održano početkom maja u Beogradu.